Projekt Lica Davora Žerjava nekomercijalni je fotografski projekt. Okrunjen je otvaranjem izložbe fotografije u galeriji Šajer i izdavanjem fotomonografije. Međimurskoj publici već odavno poznati fotograf i umjetnik Davor Žerjav završio je višemjesečni projekt u suradnji s Fotoklubom Čakovec i Tehnološko-inovacijskim centrom Međimurja. Projekt pod imenom Lica završen je izložbom fotografija i izdavanjem fotomonografije. Publici je izložba predstavljena u petak u galeriji Šajer, a moguće ju je pogledati sve do 1. travnja od 17 do 19 sati. Radi se o nizu od 501 portreta sasvim običnih ljudi, snimljenih u crno-bijeloj tehnici. Autor izložbe Davor Žerjav objasnio je kako i zašto je odabrao upravo tu temu i tehniku portretiranja, te što ona za njega predstavlja. Obični ljudi nisu manje vrijedni od poznatih ljudi i meni je bila želja putem fotografije pokazati osobnost čovjeka, dakle bilo kojeg čovjeka. Recite, zašto crno-bijela tehnika? Pa, ima nekoliko razloga. Osnovni razlog je što su moji uzori dosta klasični. Dakle, volim stare fotografije, to je jedna stvar. A druga stvar, crno-bijelo pojednostavljuje fotografsku sliku i daje volumen. Znači, fotografije u boji su ono plošne, a meni je dosta bilo važno prikazati trodimenzionalnost. Knjiga Lica izdana je u nakladi Fotokluba Čakovec. Sadrži ukupno 100 stranica na kojima je reproducirano 86 fotografija, a može se naručiti na web stranicama Fotokluba Čakovec. S obzirom na manjak ove vrste literature, sigurno će za njom posegnuti i mlađi naraštaji zainteresirani za fotografiju. Fotografija se nikad, po mom mišljenju, nije mogla lakše naučiti nego danas. Dakle, danas su dostupne sve moguće informacije i digitalna tehnologija omogućuje vrlo brzo napredovanje, zato što za razliku od nekadašnjeg vremena, kad je trebalo i dosta novaca i dosta vremena da bi se nešto postiglo i nešto naučilo, danas je to zapravo sve vremenski vrlo skraćeno. To naravno dovodi do jednog drugog problema, a to je da se fotografira bez razmišljanja. Dakle, zapravo moja preporuka bi bila da ako već idete u fotografiju, onda se informirate i probajte nešto naučiti prije nego što krenete u fotografiranje. Važnije od same tehnike i samog fotoaparata je naučiti gledati. Po struci učitelj, ali i strastveni fotograf Davor Žerjav nikad ne miruje. Projekti i planovi dolaze jedni za drugim, pa je na pomolu još jedna suradnja s Fotoklubom Čakovec i ostalim znalcima fotografije. Mi smo stalno aktivni, trenutno sad radimo kolega Petar Sabol i ja na novoj knjizi koja je tematski vezana uz makrofotografiju. On je majstor na tom području, ja sam u tom projektu zadužen samo za pisanje i mislim da to bi moglo biti dosta zanimljiv spoj, zato jer njegove fotografije su vrhunske i njegovo iskustvo isto tako.